بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu dželle veala. Neka je njemu slava i hvala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo uzvišenom Allahu dolikuje. Neka je Allahov salavat i selam na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Uz Allahovu dozvolu nastavljamo i ove večeri uoči petka, da govorimo o najboljem stvorenju, najodabranijem poslaniku, pečatu svih vjerovjesnika, Muhammedu sallallahu alihi wa alihi wa sallam, da spominjemo određene detalje iz njegovog života i što je god moguće više donosimo salavata i salama na njega. Kao što vam je poznato, u ovom serijalu govorimo o obhođenju Allahovog poslanika alihi salatu wa salam sa svim ljudima, raznoraznim kategorijama ljudi s kojima se svakodnevno susretao. I to činimo u cilju kako bismo dali pravu sliku Allahovog poslanika alihi salatu wa salam, ponudili pravu sliku, a ne onako kako se on na nedoličan način od neprijatelja Islama predstavlja. Zatim svakako da bismo ga i mi što je god moguće bolje upoznali, pa ga što je god moguće više voljeli i na kraju što je god moguće više dosljednije slijedili. Također da bismo se upoznali sa vrijednostima lijepog ponašanja, obhođenja, rezultatima, posljedicama koje rezultiraju dakle nakon takvog ponašanja. U našem zadnjem predavanju, to je bilo prošli četvrtak, počeli smo govoriti o obhođenju Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alihi wasallam s grešnicima. Kako se obhodio prema onima koji su griješili. I možda će govor o obhođenju Allahovog poslanika alihi salatu wasallam prema ovoj skupini potrajati. Upravo zbog toga što je ovo najbrojnija skupina. Maltene, svi ulazimo. Nema čovjeka da se može izdvojiti iz ove skupine, jer svi smo mi grešnici. Kako je došlo u hadisu kod imama Tirmizi, Ibn Mađe i drugih, šeh Albani ga je ocijenio vjerodostojnim da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam kullu bani adam hata wa khairul hata ina tawabun. Svi Ademovi sinovi, svi Ademovi potomci su grešnici, a najbolji od njih jesu oni koji se kaju, koji se popravljaju. Dakle, svi ulazimo u ovu skupinu, bez izuzetka. Međutim, govorimo o obhođenju Allahovog poslanika alihi salatu wasalam s ovom skupinom, jer se greške moraju ispravljati, greške se moraju otklanjati. Mora se pozivati u činjenje dobrih dijela i ostavljanje loših dijela. Kao što vam je poznato, brojni kuranski ajeti u Allahove dželle vala knjizi govore o tome. Pa ćete naći u suri Ali Imran da Allah dželle vala pozivanje da se čine dobra djela, ostave loša djela, spominje prije imana. Prije imana, u 110. ajetu sure Ali Imran, kuntum khayra ummetin uhriđet li nas, te'murune bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minune billah. Vi ste najbolji narod koji se ikada pojavio. Tražite da se čine dobra djela i da se ostave loša djela i vjerujete u Allaha. U drugim kuranskim ajetima spominje se prije namaza, prije zekata, pozivanje na činjenje dobrih djela. U suri Jusuf, Allah subhanahu wa ta'ala spominje da ne možemo biti sljedbenici Allahovog poslanika alihi salatu wa salam osim dakle sa ovim, da pozivamo onome čemu je pozivao Allahov poslanik alihi salatu wa salam, kada naređuje njemu, svome vjerovjesniku, da kaže قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُوا إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي. Reci, ovo je moj put na kojem pozivam Allahu jasno sa znanjem ja i onaj koji me slijedi. Dakle, ne možemo ono što naučimo zadržati samo za sebe, zadovoljiti se s tim, a ostaviti druge ljude da tumaraju u tminama, u zabludama, da čine nered, da čine loša djela oko nas i slično. Već dakle, moramo pozivati. I dobro vam je poznata sura El Asr, za koju imam Šafija, rahimahullahu ta'ala, je rekao da nije objavljena ni jedna druga kuranska sura mimo sure El Asr, bila bi dovoljna.
bila bi dovoljna, jer istovremeno sura El-Asr upozorava na sigurnu propast svih ljudi na sudnjem danu i na drugoj strani spominje razloge, puteve, načine šta da čovjek čini da se spasi te sigurne propasti. Svi smo mi, kako Allah dželle vala se još zaklinje vremenom, pa kaže vel asr innal insane lafi husr, ili oni koji znaju arapski jezik da im malo razdvojim da bude jasnije, potpunije, innal insane lafi husr, tako mi je vremena doista inne. El insan u arapskom jeziku, el određeni član, ima značenje istigraka, sveobuhvatnosti, dakle svaki insan, svaki čovjek. Inne el insane le, potvrda također, le fi husr, le fi husrin, na kraju neodređeno također. Dakle, nalazimo 3-4 potvrde u ovom kuranskom majtu, drugom ajetu sure El Asr, da će svi ljudi stradati na sudnjem danu. Da svim ljudima obećava se propast. Izuzev onih, kaže Jalla vala, illa alladina amenu wa amilu salihat, وَتَوَاصَوْ بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْ بِالصَّبْرِ, osim onih koji budu vjerovali, a ne može se vjerovati dok se ne nauči, dakle oni koji budu imali znanje i vjerovali u to što su naučili. Jer iman mora da se uči. Iman ne dolazi tek tako. Mora da se nauči šta je iman. I onih koji čine dobra djela, nema imana bez dobrih djela. Zatim od tih dobrih djela posebno oni koji pozivaju jedni druge istini, koji preporučuju jedni drugima istinu. I na tom putu ono što je najbitnije jeste strpljenje i oni koji jedni drugima preporučuju strpljenje. Dakle, ne možemo se spasiti i da imamo iman i da taj iman dokazujemo mnogobrojnim djelima ako dakle ne dokazujemo sa pozivanjem drugih, s popravljanjem drugih. Mi nismo i ne smijemo biti poput nekih koji su tu oko nas i kažu ono u čemu se slažemo, podržavamo jedni druge, a ono u čemu se razilazimo ili što primijetimo od grešaka, prelazimo jedni drugima preko toga. Ne. Greška mora da se ispravi. Ma kakva bila, ma od koga bila učinjena, od djeteta, od žene, od stare osobe, govorimo o metodama kako te greške odstranjivati od spomenutih kategorija, ali greška mora se odstraniti. Na grešku se mora ukazati, jer nije bitna greška, bitan je onaj prema kome se griješi. Nemoj da gledaš je li greška mala ili velika, grijeh mali ili velik, loše djelo malo ili veliko, već gledaj u veličinu onoga prema kome se griješi. Allah dželle vala tako nas je skladno stvorio, doveo na ovaj svijet, nismo bili vrijedni spomena, brojnim blagodatima koje najvećim dijelom od njih nismo spoznali, podario nam te blagodati i onda griješimo prema njemu. Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle, greška mora se ispravljati. Pa zbog toga, dakle, govorimo i govor će vjerovatno potrajati o metodama Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam u otklanjanju grešaka, ukazivanju na greške. Pa smo prošli puta, jel tako, spomenuli nekoliko odrednica, nekoliko tačaka, napominjući, dakle, ovu najbitniju, da svi smo grešnici, skloni greškama i to, dakle, moramo uvažiti. I kada poznajemo, dakle, tu bitnu činjenicu, od toga ovisi i naš nastup prema grešniku koji griješi. Kako ćemo mu, dakle, pristupiti? Kao što rekao, grešku treba otklanjati. I treba biti pravedan u otklanjanju greške. Greška se nikome ne smije prišutiti. Mako učinio tu grešku. Malo prije rekao, griješi se prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Zbog toga, dakle, treba greške otklanjati. I treba biti u tome pravedan. Mako pogriješio, ma u kojoj se osobi radilo, muškarcu, ženi, djetetu, starijoj osobi, tvom bližem ili nekom daljnjem, tebi dragoj osobi ili mrskoj osobi, na grešku se mora ukazati. Ne smijemo biti od onih koji, ako si u njihovom džematu, možeš da radiš što god hoćeš. Ne znam ti šta da uradiš, ne znam ti šta da kažeš, zažmire, ne osvrću se prema tebi. Je li neko drugi uradio nešto što nije po njihovim mjerilima? Možda nije čak ni greška, ali ne rade oni.
nisu upoznati s tim, odmah ga osuđuju. Ne smijemo biti takvi. Ono za što postoji dokaz u Kur'anu, postoji dokaz u vjerodostojnom hadisu da je greška, ma ko je učinio, na nju treba ukazati. Na nju treba ukazati. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je bio takav. Bio je pravedan. Ma ko učinio grešku, ukazivao bi na grešku. Dobro vam je poznat slučaj, ne znam da li sam ga spominjao prošli put, ali vjerovatno vam je poznat, kada je jedna žena iz ugledne porodice otuđila, ukrala. U drugim citatima se spominje da je posuđivala od drugih žena zlato, iako je bila ugledna, ali pogledajte šta je radila. Spominje se u citatima da je posuđivala od drugih žena zlato da bi se nagizdala, da bi se uljepšala, pa kada bi trebala da vrati, poricala je da je to od njih uzela. Poricala je da je to dobila od njih na zajam. Kasnije bi to zlato prodavala. A poticala je, njeno porijeklo sezalo je do ugledne porodice. Pa kada je trebalo izvršiti had, kaznu nad njom za taj prijestup, ti uglednici iz njene porodice i druge žene uskomešali su se. Pokušali su da ospore tu kaznu, da se kazna ne izvrši. Sudac, onaj koji će presuditi, jeste Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, i dobro ga znaju da je pravedan. Ali žena iz ugledne porodice, pa šalju Usamu ibn Zejda, koji je bio miljenik sina miljenika Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Usama ibn Zejd je bio sin sluge Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, i sam on, Usama ibn Zejd, je također. Poznati su vam detalji, spominjali smo ovdje neke detalje iz njegovog života sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam. Mnogo ga je volio. Pa je došao, pronašli su Usamu ibn Zejda, idi, zauzimaj se za ovu ženu da se odustane od sprovođenja šerijatske kazne nad njom. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam će prihvatiti tebe, on te voli. Čim tebe čuje, odustaće. Pa je došao Usama i počeo da spominje ženu i tražio da se odustane od sprovedbe šerijatske kazne. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je slušao i samo crvenio i crvenio. Kada je završio, kaže, si završio, jesam. O Usama, zar se zauzimaš za odgađanje izvršenja Allahove kazne, sprovedbe kazne? Zar se zauzimaš da se odgodi sprovedba šerijatske kazne, kazne koju je Allah propisao? Doista, kada bi moja Fatima ukrala, ja bi nad njom izvršio šerijatsku kaznu. Nema ni prema kome popuštanja, pravedan. Kada bi moja Fatima, da je moja Fatima to uradila, ja bi nad njom sproveo tu šerijatsku kaznu. Dakle, mako učinio grešku, tebi draga osoba ili daleka osoba, na grešku se treba ukazati i grešku treba osporiti. I Allah subhanahu wa ta'ala prije svega je rekao u suri Al-An'am, وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى. Kada govorite pravedno, govorite, pa makar to bilo i protiv vaših bližnjih. Kada govorite pravedno, govorite, makar to bilo i protiv vaših bližnjih. Zatim, makar grešnik, taj koji je pogriješio, imao i lijepu namjeru, imao lijep nijet s tim svojim dijelom, a danas mnogo je takvih dijela na koja, kada se ukaže sa dokazom iz Kur'ana i sunnata, pa kažu, ne, mi smo samo htjeli dobro, mi smo htjeli lijepo, da ne spominjem detalje jer ne priliči, jeli, nekima na ovom mjestu da se spominju ti detalje. A dobro je poznato da ima ljudi koji pravdaju se, pa mi imamo lijep nit, mi ne želimo osim dobro. Dakle, makar čovjek imao i lijepu namjeru, ukoliko se ispostavi da je to greška, na grešku se mora ukazati. Reći da je to greška, makakav ti imao nijet. Dobro vam je poznat slučaj koga prenosi Amr ibn Jahja od svoga babe, kada kaže, sjedili smo kod Abdullaha ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, kada mu je došao Ebu Musa al-Ešari. Prošao je kroz njegovu džamiju, proboravio u džamiji, zatim došao kod njega, kod Abdullaha ibn Mas'uda. I rekao, o Abdullahu, Ebu Abdurrahman, sada sam nešto vidio u tvojoj džamiji što do sad nisam vidio. Nigdje.
Zatekao sam ljude okupljene u halku i jedan među njima koji ih predvodi kaže: recite 100 puta subhanallah, i oni govore 100 puta subhanallah. Ispred sebe gomilu kamenčića imaju i bacaju brojna kamenčića. Recite 100 puta alhamdulillah, i oni govore. Recite 100 puta Allahu ekber, i oni govore. Pa Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala pokupio se, pokupio svoju odjeću i u džamiju. I zatekao ljude u takvom dijelu da rade. Uvjerio se i svojim očima. Pa kaže: šta to radite? Kaže: brojimo tesbih, brojimo tekbir, tahmin, subhanallah, alhamdulillah, ekber, brojimo. Kaže: brojite vi svoja loša djela. Nemojte vi brojati svoja dobra djela. Ne bojte se, ništa od dobrih djela Allah vam neće zapostaviti. Sve što učinite od dobrih djela, to će doći sigurno. Brojite vi svoje grijehe, svoja loša djela, da se možete pokajati za njih. Ja vam garantujem da vam ništa od dobrih djela neće biti preskočeno, neće biti nezapisano. Sve će biti zapisano. Brojite vi svoja loša djela, svoje grijehe, ne biste li se pokajali za njih. Pa kažu: nismo namjeravali ništa loše. Nismo namjeravali ništa loše, osim da spominjemo, veličamo Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, za ovo nema dokaza, ali tako? Za ovo nema dokaza. I ovo je dokaz protiv onih koji zajednički zikri. Dakle, ovo nije dokaz protiv onih koji subhanaju na tespih i ostalo. Onaj koji sa ovim dokazom dokazuje na ispravnost tespiha nije u pravu. Ovaj, dakle, dokaz ne može se u tu svrhu koristiti, već se ovaj dokaz koristi kao, dakle, dokaz protiv onih koji zajednički zikri. Pa dakle, to je greška, zna se kako se zikri i poznato je u svim pravnim školama kako se zikri. Dakle, naposamo i u sebi, dakle, nema na glas. Pa kaže: brojite vi svoja loša djela, svoje grijehe, nemojte brojati dobra djela. Dobra djela neće otići, bit će zabilježena zasigurno. Nismo htjeli ništa drugo, osim da veličamo Allaha. Kaže Amr ibn Seleme: tako mi Allaha. Sve oni koji su na takav način slavili Allaha, zikrili i govorili da imaju lijepu namjeru, vidio sam ih u bitci protiv nas. U bitci na Nehrevanu. Borili su se protiv nas. Protiv ashaba. Na drugoj strani. Na drugoj strani. Zato najsigurniji put jeste put ashaba. Prvih generacija. Danas širi se ideja, širi se, jel tako, pravac da put ashaba je sigurniji, a put današnjih savremenih je znaniji, inteligentniji. Tako kažu. Put ashaba je sigurniji. Ko se bude držao puta ashaba, bit će siguran. Međutim, mi smo znaniji, mi smo učeniji, mi smo inteligentni i pronicljivi. Drugi dio rečenice pobija prvu i prvi pobija drugu. Drugi dio. Valjda su ashabi bili, zato što su bili na najsigurnijem putu, bili i najučeniji i najinteligentniji. Ne možeš da budeš najpametniji, najinteligentniji, najučeniji, a da budeš na nečemu što nije. Kako ti je to znanje ako nisi siguran u tom znanju? Pa zasigurno, dakle, put ashaba je i najsigurniji, i najučeniji, i najinteligentniji, najbolji put. Zato, dakle, neće ama baš nimalo pogriješiti. Naprotiv, ne može čovjek biti sljedbenik Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, slijedeći ovoga ili onoga, a ne njega i njegove ashabe. Danas, pitajte koga god sretnete, kako god izgledao, reće: ja slijedim Kur'an i sunnet, ja slijedim Kur'an i sunnet. Niko neće reći da ne slijedi Kur'an i sunnet. Svi slijede Kur'an i sunnet. Međutim, kako slijede Kur'an i sunnet? U tome je bitno. Bitan je odgovor kako slijede Kur'an i sunnet, onako kako su slijedili ashabi prve generacije. Prve generacije. Tu nailazimo na razilaženje. Što ljudi danas slijede Kur'an i sunnet, tumače Kur'an i sunnet onako kako oni hoće, po svojim prohtjevima i strastima, a ne kako su to slijedili ashabi prve generacije. Jer oni, što im ne bi bilo jasno iz Kur'ana, pitali su poslanika alejhi selam. Što im nije bilo jasno od njegovih postupaka, pitali su ga. Imali su pred sobom poslanika alejhi selam, svjedočili su objavi, svjedočili su izricanju hadisa. Zato, dakle, treba se vratiti i uzeti ono na čemu su oni bili. Poznato mi je Sufjane Seuri, rahimehullahu ta'ala, kaže:
reci ono što su oni govorili, sustegni se od onoga od čega su se oni sustegnuli, prve generacije ashabi, i neka ti bude dovoljno ono što je bilo njima dovoljno. Neka ti bude dovoljno ono što je njima bilo dovoljno. Kod nas kažu, bolje ikako nego nikako. Ne, bolje nikako nego svakako. Kažu, bolje ikako nego nikako. Ajde. Ne, nego bolje nikako nego svakako. Bolje malo, ali kako treba. Bolje malo, da je iskreno radi Allaha i njegovog zadovoljstva, radi njegovog lica i da je po sunnetu Muhammeda alejhi salatu vesselam. Bolje dakle da je malo, ali sigurno, nego da nabacaš svašta, a radi nekoga je drugog ne dao Allah subhanahu wa ta'ala, ili nije po sunnetu Muhammeda alejhi salatu vesselam. Poznati su vam počeci sure El-Gashija. Hel etake hadithul gashija, uđuhu jevme izin hašija, amilatun nasibe tasla naran hamija. Je li ti došla vijest o teškoj nevolji, kada će neka lica biti prestravljena? Koja lica? Ona koja su bila umorena, napaćena na dunjaluku, na danu teške nevolje, na sudnjem danu, bit će prestravljena, tasla naran hamija, bit će bačena u zavrelu vatru, u nesnosnu patnju. Kažu komentatori, govor je o ljudima koji su činili djela ili nisu činili radi Allaha ili nisu činili kako je činio poslanik alejhi salam. Slamali se, umarali, patili na dunjaluku, ali nisu radili kao što je radio Mustafa alejhi salam. Zbog čega ga je Allah poslao? Ako ga nije poslao da nam pokaže kako obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala. I vama je poznato, kada kažemo la ilaha illallah, Muhammedun Rasulullah, to od nas nešto traži. Nisu to riječi da se samo govore. Zašto mušrici nisu htjeli da kažu ove riječi? Zašto mušrici nisu htjeli, mnogobožci Mekije, da kažu la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah? Da je samo reći, rekli bi, ali su dobro znali šta to traži od njih. Danas muslimani govore, ne znaju što ove riječi traže od njih. Zato ih lako govore i pravdaju se, sklanjaju se iza njih. Riječi la ilaha illallah zahtijevaju nešto od nas. Riječi Muhammedun Rasulullah, svjedočim da je Muhammed Allahov poslanik, to traže nešto od nas te riječi. Ne možeš i ovdje na dunjaluku svjedočiti tek tako. Može li svako da svjedoči? Uzmi ga s puta. Može li da svjedoči za ono što nije vidio, za ono što nije čuo, za ono u što nije ubijeđen? Svjedočiš samo za ono u što si ubijeđen, je li tako? Pa, svjedočenje da je Muhammed Allahov poslanik traži od nas, da prihvatimo sve ono s čime on došao, da radimo ono što nam je naredio, da se ostavimo onoga što je on zabranio i da ne obožavamo Allaha osim onako kako je on obožavao. Da ne obožavamo Allaha osim onako kako ga je on obožavao. Zato malo, ali sigurno. Malo, ali sigurno. Ne svašta, nabacaj, a dakle, Allah najbolje zna ima li uporište nešto od toga u Kur'anu i sunnetu. Dakle, makar grešnik imao i lijepu namjeru, obaveza ga je upozoriti na grešku. Ne može se pravdati lijepom namjerom, nije to. Međutim, onaj koji da bi uradio svoje dijelo na najljepši mogući način, dakle maksimalno se potrudi, pa počini grešku. Smatra, naučio je tako i maksimalno se trudi da bude što bolji i bolji, počini grešku. Treba napraviti razliku između takve osobe i one osobe koja, dakle, nemarno pristupa svakom pitanju, ne interesuje, orlo gorlo, kako god uradio, svejedno mu je. Ne možemo, dakle, na isti način i kod jedne i kod druge osobe ukazivati na grešku i koriti jednog i drugog. Onaj čovjek koji se trudio, koji je učio, pisao, bilježio i poslije radi i pogriješi, napravi grešku, njemu trebaš tražiti više opravdanja. Njega trebaš blaže savjetovati. Doći onaj koji je nemaran, koji bahato pristupa svemu, svejedno, njemu je vjera usput. Njemu je vjera usput. Za razliku od prvih generacija, kojima je vjera bila glavna, sve ostalo je bilo usput. Zato su i bili. Zato je Allah rekao za njih, nije rekao za mene i tebe radijallahu anhum wa radu'anhum. Rekao je za njih, Allah je zadovoljan njima. Allah je zadovoljan njima i oni su bili zadovoljni Allahom dželle ve ala. Dakle, moramo napraviti razliku. Pa, zato je i došlo u hadisu, je li tako, da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kada se sudija ili onaj koji
treba da dođe do odgovora, do rješenja, kada se potrudi maksimalno i izda odgovor, da odgovor, da neko rješenje, pa pogodi. Doista bude tako kako je rekao, ima dvije nagrade. Ukoliko pogriješi, kasnije se ispostavi da je pogriješio, ima jednu nagradu. Ti hoćeš da ga koriješ, ti hoćeš da ga psuješ, ti hoćeš... Čovjek ima nagradu kod Allah, čovječ. Čovjek ima nagradu. Zato, dakle, treba takvoj osobi na poseban način pristupiti. Za razliku od onoga koji ne vodi računa u svome govoru, možda nešto malo je pročitao, što onaj kaže, kad nije bilo struje, uzeo knjigu da čita. Da je bilo struje, gledao bi tamo po Facebooku, čatao i ostalo. Jedino je tad pročitao knjigu. I ostalo, nešto malo, i govori Allahove vjeri. Govori Allahove vjeri, nimalo ne osjeća strah, bojazan od toga što će reći neki propis, Allah subhanahu wa ta'ala možda nije tako rekao. Ne zna. Vama je dobro poznato, kuranski ajeti, hadisi, govori učenjaka o opasnosti, govora o Allahovoj vjeri za onoga koji nema znanja. Ne može svako govoriti. Nažalost, danas svako govori o vjeri. Svako govori. O medicini zna se ko govori. Ne smije svako govoriti. O ekonomiji zna se ko govori. Ali o vjeri svako govori. Što kaže jedan brat tamo napisao, čitali ste vjerovatno, dođe efendija koji je završio medresu, završio, ne znam, fakultet, dođe u neko mjesto da se prijavi, bude raspisan konkurs za imama, traže imama, i dede tamo sjede i one odlučuju hoće li ga primiti ili neće. Oni koji nemaju znanja uopće. Slušaju njegov mekam. Ako fino uči mekam, ili ako fino uči, dobar je, može proći. I oni o takvoj učenoj osobi, oni odlučuju. Kao što imamo i druge ili slučajeve neukih mladića, neukih ljudi da govore o Allahove vjeri, nimalo se ne stide. A toliko opasni kur'anski ajeti došli, dakle, o onome koji govori o vjeri bez znanja. قُلْ إِنَّمَا حَرَّمَ رَبِّيَ الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ وَالْإِثْمَ وَالْبَغْيَ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَأَنْ تُشْرِكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَأَنْ تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. U 33. majetu sure Al-A'raf, reci o Muhammede, doista moj gospodar zabranjuje da mu se čini razvrat i javni i tajni, da se čini neopravdana primjena sile, da se čini nepravda, nasilje, da se čini svaki grije, da se čini širk, mnogoboštvo i da se o Allahu govori bez znanja. Kaže Ibn Qayyim, rahimahullahu ta'ala, u svome vrijednom dijelu, I'lam al-Muwaqqi'in, prvom tomu na 39. stranici, kaže da je Allah spomenute grijehe, ovih pet spomenutih grijeha poredao od najlakšeg do najtežeg. Od najlakšeg do najtežeg. Po Ibn al-Qayyimu, rahimahullahu ta'ala, a i drugim učenjacima, najteži grijeh jeste govor o Allahu bez znanja. Govor o Allahovoj vjeri bez znanja. Onaj koji bude govorio, a nema znanja, on će upasti u širk. On će upasti, ako upadne u širk, upašće u svaki drugi grijeh. Širk je najveći grijeh što se može počiniti, što čovjek može počiniti. Nakon širka upašće u svaki drugi grijeh. Pa će činiti, kada čini Allahu nepravdu, kako je došlo u suri Lukman, jel tako, in shirka la zulmun azim, doista je širk najveća nepravda. Allah te stvorio tako lijepo, sve ti podčinio i ti Allahu smatraš nekoga ravnim. Na'udhu billahi ta'ala. Doista je to najveća nepravda. Nepravda je da staviš stvari na pogrešno mjesto. Pravedan je onaj koji svakome daje pravo koliko mu dolikuje. Zar nekome drugom dolikuje da bude sličan Allahu dželle ve ala. Poznato vam je prva naredba i prva zabrana koje su spomenute u Kur'anu, spomenute su u suri Al-Bekare, u 21. i 22. kur'anskom majetu suri Al-Bekare, gdje Allah jalla vala govori o sebi. Ja juhanna su'budu rabbekum alladhi khalaqakum alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Jeli, o ljudi, obožavajte Allaha koji je stvorio vas i one prije vas, da biste se sačuvali kazni, da biste se sačuvali grija. Zatim Allah govori o sebi, o svojim posebnostima, što ne može niko drugi da uradi. Onaj koji vam je zemlju učinio mehkom, prostranom, u drugim kuranskim ajetima pogodnom, čak za spavanje. Onaj koji je znad vas uzdigao nebesa, ne vidite stubova. Onaj koji vam daje kišu, spušta vam kišu sa nebesa. Zato na kraju kaže fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Zato nemojte Allahu nikoga ravnim smatrati. U ovom postojećem prijevodu je pogrešno prevedeno. Zato nemojte Allahu nikoga svjesno. Nemojte svjesno Allahu nikoga ravnim smatrati. Ne, nije takav prijevod, već
baš onako kako kaže Allah dželle vale. Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Nemojte Allahu nikoga smatrati ravnim, a vi to dobro znate. Šta? Rečenca kao da je nedovršena, a vi to dobro znate. Je li tako? I u našem jeziku, kada čovjek sluša, nemojte Allahu nikoga ravnim smatrati, a vi to dobro znate. Šta? Zapamtite, što će vam pomoći mnogo u razumijevanju Kur'ana, pravilo. Ako hoćete bolje da razumijete neki kur'anski ajet, kraj ajeta vrate na početak. Kraj ajeta vrate na početak. A vi to dobro znate da vam niko zemlju ne može učiniti tako pogodnom za stanovanje. Vi to dobro znate da vam niko nebesa ne može uzdignuti iznad vas. Vi dobro znate da vam niko ne može s nebesa spustiti kišu do Allah. Zato nemojte mu druge smatrati ravnim. Vi to dobro znate da vas niko ne može stvoriti mimo Allaha. Niti vas, ni one prije vas. Niko drugi nije stvorio. Zato je to najveća nepravda. Pa onaj koji učini nepravdu prema Allahu, najveću nepravdu učinit će prema drugima. Na druge se neće osvrtati. Činit će nasilje. Pa će na kraju dozvoliti i spolni organ, dozvolit će i imetak. Činit će se fesad javni i tajni. I brojni drugi kuranski ajeti koji govore o opasnosti, govore bez znanja. Ebu Bekr radijallahu ta'ala kaže, koja će me to zemlja nositi i koja će me nebesa nadkrilivati, prekrivati, ako ja nešto o Allahovoj knjizi kažem po neznanju. Čuli ste, Muhammed ibn Sirin također kaže o vjeri bez znanja. Govori samo trojica. Ili kad ne imaju mnogo znanja, govori trojica. Kaže, ili izdaju fetve, ne, izvinite, dakle, Muhammed ibn Sirin, rahimahullahu ta'ala, kaže, fetve izdaju, odgovore daju trojica. Onaj koji zna, derogirane i derogirajuće ajete. Onaj koji zna u Kur'anu, koji je ajet dokinut kojim ajetom. Braća ne znaju da uče Kur'an. Braća uopšte ne znaju da uče Kur'an. Muslimani danas ne znaju da uče Kur'an. Kaže Muhammed ibn Sirin, samo trojica izdaju fetve. Onaj koji zna derogirane i derogirajuće ajete. Dakle, ima ajeta koji su u Kur'anu dokinuti drugim ajetima. Jedni dokinuti drugima. Vladar koji bude upitan i mora da da odgovor, nema savjetnika u sebe. I kaže, opterećena budala. Onaj koji se optereći. Kaže Muhammed ibn Sirin, veliki učenjak u hadisu i drugim znanostima. Nisam od onih koji znaju derogirani, derogirajući ajte. Nisam vladar, ne bih volio da budem ni treće. A danas kod nas najviše iz ove treće kategorije. Opterećenih budala. Opterećuju se. I čine se toliko teškim da spadnu na dno džehennema. Govoriti o Allahove vjeri bez znanja je opasno. U suri Al-Haqqa Allah dželle veala prijeti poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da je on govorio bez znanja. Ko to nakon njega ima pravo od nas da govori? ولو تقول علينا بعض الاقاويل لاخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من احد عنه حاجزين. Da je on onama kakve izmišljotine iznosio. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da je govorio od sebe. Zato kad god hoćeš nešto da kažeš, prisjeti se, bit ćeš pitan. U suri Qaf, ma jelfidhu min qavlin illa ladejhi rekibu natid. Čovjek ne izusti ni jednu riječ, a da iznad njega nije onaj koji bdije, onaj koji piše. Sve će biti zabilježeno. Sve će biti zabilježeno. Hafiz ibn Ređeb al-Hambeli, rahimahullahu ta'ala, kaže 40 godina. 40 godina nisam ništa rekao, niti sam uradio, a da prije nego li ću reći i uraditi, nisam pripremio Allahu odgovor za to. Kada me pita, robe, zašto si rekao ovo? Allahu, rekao sam zbog toga. Robe, zašto si uradio to? Uradio sam zbog toga. Trudimo se da budemo takvi. Nemojmo da bude na ispred nas autoput. Nema stajanja. Samo govori, pričaj. Ne zapitaš se nimalo, ima li za to dokaz iz Kur'ana i hadisa to što govoriš. Pa kaže da je on onama kakve izmišljotine iznosio. Mi bismo ga ščepali desnicom i žilu, kucavicu mu otrgli i nikoga od vas ne bi mogao sačuvati toga.
poslaniku Muhammedu alejselam kada je na takav način zapriječeno da je govorio od sebe. Zato je Allah dželle vala i rekao: "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." On ne govori od sebe, već je to objava koja mu se objavljuje. Zato bahato ne smije se pristupati ničemu, i mi to dobro znamo po pitanju dunjaluka, ali po pitanju vjere još nismo naučeni. Mnogi bahato pristupaju. Pa spominje se u hadisu kod Ebu Davuda, rahimehullahu ta'ala, da je skupina ashaba bila na putovanju. Jedan od njih je bio ranjen, povrijedio je glavu, bio je ozlijeđen glave. Allah je dao da upravo taj naveče se odžunupi. Sanjamo svašta. Odžunupio se. Poznato on je. Ujutro ustao i pita svoje drugove koji su bili s njim zajedno na putovanju: imam li ja kakve olakšice? Povrijeđen sam. Imam li kakve olakšice da se ne kupam? Može li nešto drugo zamijeniti kupanje? Gusul. Gusul, je li tako? Šerijatsko kupanje zove se gusul od dženabeta, hajza i nifasa kod žena. Ovo ostalo kupanje ne zove se gusul. Ima li nešto što može zamijeniti gusul? Pa kažu: ti imaš vode. Nisu dobro shvatili kuranske ajete u kojima se kaže da se tejemum uzima zbog nedostatka vode, ali isto tako zbog bolesti. Ukoliko neko od vas bude bolestan. Pa su rekli: imaš vode, ne znamo da imaš olakšicu, ne znamo da imaš opravdanje. Pa se čovjek okupao na sabahu, hladno, povrijeđen, pozlijeđen i umro. Poslije kada je ta vijest došla do Allahovog poslanika alejhi selam, kako je postupio prema njima? Pogledajmo, ovamo je rekao za mučtehida ili za kadiju koji se trudi, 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 pogriješi, kaže ima nagradu. Čovjek ima nagradu. Šta je rekao za ovoga? Ubili su ga, Allah je ubio. Kateluhu, katelehumullah. Ubili su ga, Allah je ubio. Što nisu pitali ako nisu znali? Doista, za neznanje, lijek za neznanje jeste pitanje. Ubili su ga, Allah je ubio. Zato, dakle, treba praviti razliku između onih koji se trude pa pogriješe i između onih, dakle, koji bahato pristupaju svemu pa griješe, prave grešku jednu za drugom. Prošli puta smo spomenuli da većim greškama treba posvetiti veću pažnju, je li tako? Pa smo čuli brojne primjere da Allahov poslanik alihi salatu wasalam je prvo ukazivao na greške iz, dakle, domena, iz oblasti akaida, vjerovanja, ubjeđenja ljudi, ono što čovjeka može izvesti iz vjere. Zatim, neophodno je praviti razliku, i o tome smo govorili prošli puta također, između učenog i neukog. Kada učen čovjek pogriješi, pored svog znanja, i onaj koji je neuk pa pogriješi. Poslanik sallallahu alihi wasallam nije postupao na isti način kada bi ukazivao na grešku učenom, poput Muaza ibn Džebela, koji je bio najveći poznavalac halala i harama među ashabima, pa je klanjao jaciju sa 48 stranica iz Kur'ana, suru Al-Bekare. Pa ga ukorio: efetanun ente ja muad, efetanun ente ja muad, efetanun ente muad, nije ušućivao. Zar ti, o Muaze, ti tako učen, najveći poznavalac halala i harama, da ljude dovodiš u smutnju, među njima širiš smutnju, otežavaš ljudima? I, dakle, kako je postupio sa čovjekom koji se pomokrio u mesdžidu? Čovjek koji je izvršio malu nuždu u mesdžidu. Potpuno, dakle, drugačije. Zatim mora se praviti razlika između onoga koji ima mnogo dobrih dijela, pa počini grešku. Nisu isti i ne pristupa se isto. Ne otklanja se greška na isti način kod osobe koja ima mnogo, mnogo dobrih dijela pa pogriješi i osobe koja stalno griješi. Ne postupa se na isti način. Ne smijemo biti kao žene. Ne smijemo biti kao žene. Došlo je u hadisu. 99 stvari uradiš, joj, ne uradiš jednu, nikad nikakvog dobra od tebe nije vidjela. Tako? Ne smijemo mi biti takvi kod osude. Ljudi,
kod ukazivanja na grešku. Čovjek se trudi i trudi i dobar i dobar, počini tamo neku grešku. Nikakav ti nisi. Od jedan put ga za sva vremena prekriži. Trebamo uvijek biti na umu, jeli svjesni činjenice, mora nam stalno biti na umu da svi ljudi griješe. Moraju pogriješiti, to je Allahov zakon na zemlji, da ljudi moraju griješiti, moraju pogriješiti. Da ljudi ne bi griješili, Allah bi doveo druge koji griješi. Kako kaže Ibn Qayyim rahimahullah, ima mudrosti u griješenju. Bolan da ne griješiš, da ne činiš grijehe, da ne činiš loša djela, oholost bi te izgorela. Spalila bi te tvoja oholost. Pa ljudi ne primijete pojedini od njih kako im šetan priđe. Pa ih sa njihovom oholosti uništi. Uzdignu se. Niko ne klanja kao što ja klanjam. Niko nije učen kao što sam ja učen. Niko ne poznaje kao što ja poznajem. Ne čini on greške, ali se uzdiže. A što je došlo u hadisu? U čijem srcu bude trunka oholosti, neće ući u džennet. U čijem srcu bude trunka oholosti, neće ući u džennet. Zato makakav dobar bio. A ti i svi mi najbolje znamo jedni drugi. Svako od nas najbolje zna sebe. Makako bio dobar, makako bio učen, makako imao dobrovoljnog namaza, noćnog namaza, učenja Kur'ana, dobrovoljnog posta i ostalo, druži se s drugim ljudima, ne izdvajaj se, savjetuj se s drugim ljudima, komuniciraj s drugim ljudima, makako bio učen, da bi tu oholost od sebe odagnao. Da ne griješimo, oholost bi nas spasila. Zato, dakle, treba praviti razliku između onoga koji ima mnogo dobrih djela pa pogriješi i onoga koji stalno griješi. Poznat vam je slučaj Ebu Bekra, radijallahu ta'ala, kako prenosi njegova kćerka Esma, kada su išli na hadž sa Allahovim poslanikom, alejhiselam, dakle, taj oprosni hadž kada je bio, pa su išli i poput nina Allahovog poslanika, alejhiselam, obskrba, jeli, hrana i ostalo, voda, piće, i Ebu Bekra bila je na jednoj jahalici. Poslanikova, alejhiselam, i Ebu Bekrova, hrana, piće i ostalo, bili su na jednoj jahalici. I Ebu Bekr je imao svoga slugu koji je čuvao te stvari, jahalicu i ostalo. Pa su putovali po noći, po dani, došlo vrijeme da se odmore i sjeli da odmore. Poslanik, alejhiselam, i Ebu Bekr, normalno, tad koristiš priliku kad sjedneš, odmoriš, da šta pojedeš, popiješ. Međutim, nema sluge. Niti sluge, niti jahalice, niti hrane, niti vode, nema ništa. Pa čekaj. Pomoli se sluga, međutim pomoli se sam. Kaže Ebu Bekr, gdje ti je jahalica? Kaže, izgubio. Kaže, jedna. Jednu i da izgubiš. A da si imao mnogo. Ali jednu imao devu i nju izgubio. Pa stao ga udarati. Stao Ebu Bekr da udara slugu. A već obukao i hrame. To je opasna greška, je li tako? Čovjek kada je u ihramima, kada stupi u hađske obrede ili umranske obrede, nema, mora se sustegniti grijeha. Poslanik Alihi se ostao iza njega i smije se. Kaže, pogledaj ovog hađe, krenu na hađ, a tuče ljude. Naspijamo se Allahom sa njega, dakle nešto ukorio na težak način, zastrašio ga i ostalo. Zato što je Ebu Bekr radi Allah tam bio poseban. Bio poseban čovjek. Zatim, moramo praviti razliku. Kada čovjek počini grešku u vjeri i kada počini grešku prema tebi, prema meni, moramo praviti razliku. Mi pravimo razliku, međutim, u obrnutom smjeru danas, jel tako? Kad neko pogriješi prema nama, crvenimo se, ljutimo se, planemo, psujemo, vrijeđamo, a kad se ruše Allahove granice, ajde, može tale, može kapetane, može svakako. Upravo obratno treba da bude. Kada se ruše Allahove granice, Allahove svetinje, kada se narušavaju, onda treba da se crvenimo. Onda treba glas da bude podignut. Onda treba da upozoravamo, ukazujemo. A kada tebi neko lično učini nešto, kaže ti nešto, pređi preko toga. Sutra ćeš ti njemu isto uraditi. Sutra ćeš ti njemu isto uraditi, pa ćeš voljeti da se i tebi oprosti. Ovo nije dakle poziv da jednim drugima radimo što god kome naumpadne. Ne. Ali dakle, treba različito posmatrati grešku u vjeri i grešku prema osobi. Allahov poslanik, alejhiselam, nikada se zbog sebe nije svetio.
Nikada se zbog sebe nije svetio, dolazili bi mu ljudi i svašta radili. Poznato mi je kada je Beduin onaj došao sa s leđa pa ga povukao žestoko za njegov grtač, toliko da se ovdje urezao grtač, malte ne da je krv potekla, pa se okrenuo i nasmijao. Rekao, šta je? U čemu je problem? Vi, Arapi, ne ispunjavate svoje obećanje i ostalo. To je slučaj sa onim Židovom, ili tako Jehudom. Drugi je Beduin došao pa je rekao, daj mi iz Allahovog imetka, onog imetka kojeg ti Allah dao, koji nije tvoj, niti je tvoje babevine, tvoja čačevina. Daj. Pa poslanik sam rekao, Omero, idi dadni mu i ostao. Dakle, nije se nikada svetio radi sebe. Kao što kaže Ajša radijallahu ta'ala anha, nikada nije ni na koga podigao ruku. Ni na ženu, ni na sluškinju, ni na slugu, ni na koga, osim u borbi. Allahov poslanik alihi salatu sam. I kada bi se narušavale Allahove granice, Allahove svetinje, takvi trebamo biti i mi. Ali svakako, opet kažemo, ovo nije poziv da neko pogrešno ne shvati, da možemo jedni drugima svašta govoriti. Jel? Islamski učenjaci kažu, posmatraju to malo sa druge strane, pa kažu da Allahova prava su sazdana na milosti, a ljudska prava su sazdana na grubosti. I kada bismo samo ovo ponijeli večeras sa predavanja, bilo bi, alhamdulillah, dovoljno. Allahova prava su sazdana na milosti, a ljudska prava su sazdana na grubosti. To jest, Allah je milostiv. Pokaješ li se Allahu dželle vala, Allah će ti oprostiti. I poznati su brojni šerijatski tekstovi koji govore o Allahovoj milosti. Ajet koji najviše ulijeva nadi, ali tako? 53. ajet sure Zumer. Reci, kul ja ibadi alladine asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillah. Inna Allahe yaghfiru dhunube jamija. Reci, o moji robovi koji ste se prema sebi ogriješili, maltene svaku granicu grijeha prešli, ne gubite nadu Allahu milost. Inna Allahe yaghfiru dhunube. Bilo je dovoljno da se kaže ovo. Doista Allah oprašta, inna Allahe yaghfiru dhunub. Ovdje, dakle, az-zunub. Malo prije smo čuli, el, određeni član ima značenje iz tih raka sveobuhvatnosti. Doista Allah oprašta sve grijehe ukoliko se pokaješ. Ali opet potvrđuje, džemijan. Dakle, zasigurno, Allah će oprostiti sve grijehe. Spominje se u brojnim predanjima, Allah najbolje zna njihovu vjerodostojnost, slučaj sa Musaom. Alihi salatu wasalam. Kada ga jedan čovjek uznemiravao mnogo, pa se Musa požalio Allahu i rekao mu Allah, o Musa, njegova kazna je u tvojoj ruci. Ti kako hoćeš kazni ga? Pa sljedeći put kada ga je čovjek počeo uznemiravati, Musa je podigao ruke i počeo da dovi, čovjek je počeo da propada u zemlju. Kada je propao do pola, čovjek zavapio. Počeo da se kaje, da se pravda, da nikada više od njega neće to doživjeti. Međutim, Musa i dalje. Čovjek je propao skroz. Pa mu Allah objavljuje, o Musa, kakvo je to tvoje srce? Kakvo je to tvoje srce tako grubo? Meni samo da je jedan put zatražio oprosta, ja bi mu oprostio. Samo da je jedan put zatražio oprosta od mene, ja bi mu oprostio. Pa vam je poznat također slučaj koji tako slikovito govori o Allahovoj milosti, koliko je ona prostrana, jeli, wa rahmeti, wasijat, kulle šej. Moja milost obuhvata sve. Kada Džibril kaže, o Muhammede, da si me samo mogao vidjeti kako sam trpao mulj faraonu usta. Kada je Allah potopio faraona. O Muhammede, da si me samo mogao vidjeti kako faraonu trpa mulj usta da ne kaže la ilaha illallah. Da se pokajao tada, Allah bi mu primio pokajanje. Allah bi mu primio pokajanje. Dakle, Allahova prava su sazdana na milosti. Ukoliko pogriješiš, kako je došlo u hadisu, najbolji grešnici jesu oni koji se kaju. Ukoliko se pokaješ za svoj grijeh, Allah će ti sigurno oprostiti. Kažu, erđel hadis, erđel aje, jeli, ajet koji najviše ulijeva nade je 53. ajet sure Zumer. A hadis koji najviše ulijeva nade također je poznat, onaj hadis kuci kada kaže Allah subhanahu wa ta'ala, o moj robe, sve dok me dozivaš i od mene tražiš oprosta, ja ću ti oprostiti ma sa koliko grijeha mi došao. Kada bi tvoji grijesi ispunili sve što je između zemlje i nebesa, ja bih ti došao sa isto toliko oprosta. Kada bi tvoji grijesi preplavili sve
ali u tim grijesima ne bude bilo širka, ja bih ti došao sa još toliko oprosta bez ikakve smetnje. Dakle, Allah će oprostiti. Međutim, ko ti je garante da će ti brat oprostiti? Može li ti garantovati neko? Zato čuvaj se. Nemoj da griješiš ni prema ljudima. Nemoj da griješiš ni prema ljudima. Ne griješi, sustegni se koliko si u mogućnosti grijeha prema Allahu, ali isto tako dobro se čuvaj i griješenja prema ljudima, jer su ljudska prava sazdana na grubosti, ljudi su grubi, neće tako lahko halaliti. Zato dobro se čuvaj. Zatim, neophodno je razumijevati prirodu osobe koja je pogriješila. Dijete, žena, kao što rekao, dakle grešku, na grešku treba ukazati i reći da je dotično greška, da se ne bi jeli ustalilo kod dotične osobe, treba reći da je to greška, ma o kome se radilo, dijete, Omer ibn Abi Seleme, posinak, jeli, ili kako se to kaže, pastorak, Allahovog poslanika, alihi salacom, pastorak, to je bio sinčić od Umu Seleme, žene koju je Allahov poslanika alihi sallam oženio, i sjedio je u krilu Allahov poslanika alihi sallam, jeo lijevom rukom, jeo odakle je htio sa sofre i nije spomenuo Allaha. Dijete. Je li tako? Mnogi od nas kažu, pa hajde, pusti ga, dijete, naučit će, ima vremena. Kaže poslanika alihi sallam, dječačiću, spomeni Allaha. Reci bismillah, jedi desnom rukom, jedi ispred sebe. Dolazi Safvan ibn Umeje, friško primio islam. Ebu Vehb u Mekke, nakon oslobođenja Mekke. Dolazi Allahom poslaniku, alihi sallam, gruh na vrata, ko kod nas ljudi u sobnim vratima traže dozvolu. Ne dakle na kućnim ulaznim vratima, nego uđe, malte ne u sobu, kaže, o he, o mene, mogu ući. Čovjek već ušao. Safvan ibn Umeje ušao i kaže poslanik, alihi sallam, vrat se. Izađi, pokucaj, nazovi selam i pitaj možeš li ući. Čovjek nije u islamu, ali je učinio grešku, treba se upozoriti na tu grešku da se ona ne bi ustalila kod njega. Žena? Ha. Slušaj, žene. Poslanik alejhi selam rekao je u hadisu kod Buharije, ha? Oporučujem vam lijepo obhođenje prema ženama, jer je žena stvorena od najkrivljeg dijela krivog rebra, ne samo od krivog rebra, već gore od najkrivljeg dijela. Pa ako budeš živio sa ženom, dakle, svojstvenije je ženama da pogriješe. I trebaš da razumijevaš prirodu te osobe. Kada pogriješi, da se ne inatiš. Kada pogriješi, da znaš zašto je pogriješila. Da razumiješ njenu grešku. Ako je budeš ostavio, živjet ćeš vazda sa krivom ženom. A ako je budeš naglo ispravljao, pod konac, odmah, sve da bude, slomit ćeš je. Odnosno, doživjet ćeš razvod braka. Razićeš se sa tom ženom. Zatim ponovo kaže na kraju, oporučujem vam lijepo ponašanje, obhođenje prema ženama. Staćemo ako Bog da ovdje, pa ćemo nastaviti inšallah hotela sljedećeg četvrtka. Dakle, brate Enes nije mogao da dođe, pa sam ga ja zamijenio, ali dalje nastavljamo onako kako je i do sada bilo. Sljedeći četvrtak sam opet ja ako Bog da. Kada se Allah poživi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.